Poštovni gledalci, dobar dan. Ja sam Bojan Živković, a ovo su vesti televizija Senica za 30. dan marta. Radici Gošine fabrike šinskih vozila treći dan su u generalnom štrajku. Kako nam je potvrdio predsednik štrajkačkog odbora Milan Vujičić, oni su istrajni i ne odustaju od svojih zahteva da pronađu rešenje za izuzetno tešku situaciju sa rukovodstvom i vlastikom fabrike iz Slovačke. Radicima se duguje oko 30 zarada neisplaćenih plata i oni čekaju konkretnu reakciju rukovodstva. S druge strane, saznali smo da su predstavnici samostalnog sindikata Gošine fabrike šinskih vozila bili u Slovačkoj ambasadi i pokušali da iznađu rešenje i na to mestu. Očekuje se da bi početkom naredne sedmice vlasnik fabrike šinskih vozila iz Slovačke trebalo da se obrati radnicima. Predizborna tišina u oči predsjedničkih izbora u Srbiji počinje večeras u ponoć. Biračka mesta otvaraju se u 7 časova u nedelju 2. aprila i bit će zatvorena istog dana od 20 časova. Do večeras u ponoć predizborna kampanja traje na teritoriji čitave Srbije i predsjednički kandidati će iskoristiti posljednji dan kampanje da ubede birače da glasaju za njih a u vrtićima preškolske ustanove čika i ova zmaj. Do sutra traje upis za novu radnu, odnosno školsku godinu. Roditelji koji još uvek to nisu radili mogu pisati svoju decu do sutra u 14 časova. Kapaciteti, kako kažu nadležni, su slični kao i prethodne godine i očekuje se da budu popunjeni i za sljedeću radnu godinu. Dva kulturna događaja večera su u Smederevskoj palanci. U 18 časova u svečanoj sali Palanačke gimnazije. Nova promocija knjige, književnika i aforističara iz Smederevske palanke Slavka Mitrovića. A u 19 časova u galeriji mod moderne umetnosti Narodnog muzeja, izložba bojlišta Milorada Filipovića Filimira. Bokseri Goše nastavili su seriju dobrih rezultata u tekućoj sezoni. U Ligi Bokserskog saveza Beograda oni su u ekipnoj konkurenciji zauzeli drugo mesto, a pojedinačna priznanja za najbolje boksere u kategorijama dobili su Dušan Janjić za najbolje boksera seniora i Kristijan Jovanović za najboljeg boksera juniora. Prestojeći sportski vikend u Palanci bit će u znaku komštinskog košarkaškog derbija. U subotu u 19.00 u okviru druge Lige Srbije 24. kola košarkaši palanačke mladosti dočekuju komšije iz velike plane. Do kraja dana i sutra očekuje nas sunčano i toplo vreme. Danas temperatura do 20 stepeni, a sutra maksimalna dnevna i do 23. podelka Celsjusove skale. Informacija na kraju vesti, kako nam je saopšteno iz Palanačke elektrodistribucije, danas od 9 do 14 časova remont trafostanice 20. juli rampa, pa delovi tog kraja Smederevske palanke u intervalu od 5 časova neće imati električnu energiju. Poštovni gledalci, bile su ovo vesti televizija Senica, ostanite uz nas.